Dobro veče, pratite nedeljno izdanje Infobloka. Ja sam Nenad Budinčević, a ovo su najvažnije vesti. Pobeda Marije Šerifović je najveći do sada uspeh srpske muzike u svetu. Molitva osvojila srca Evropljana. Sutra se obeležava Subotički dan Evrope. Građani će imati priliku da razgovaraju sa predstavnicima ambasada različitih zemalja. Samo fali potpis, pa da i Subotica ima aerodrom za međunarodne letove, kaže za UEKO Velimir Bašić. Novi stanovnici zoološkog vrta na Paliću su bizoni. Ove godine posetioce očekuju mnoga iznenađenja, kažu u vrtu. Pobeda Marije Šerifović je najveći do sada uspeh srpske muzike u svetu. Osvajanje prvog mesta na 52. takmičenju za pesmu Evrovizije u Helsinkiju, na kome su učestvovale 42 zemlje, u mnogim opštinama naše zemlje proslavljeno je bakljama, vatrometom, sirenama iz automobila, zastavama, uzvicima Živela Srbija, kao i pevanjem pobedničke pesme Molitva. Muziku je komponovao Vladimir Grajić, a tekst je napisao Saša Milošević Mare. Marija je na sceni imala podršku pet sjajnih pratećih vokala: Suzane Dinić, Ane Milenković, Ivane Selakov, Sanje Bogosavljević i Ksenije Milošević. Srbija je od noći 12. maja najponosnija nacija u celoj Evropi. A naš ponos jeste svakako trijumfalna Marija Šerifović, koja je po mišljenju publike cele Evrope najbolja pevačica sa najboljom pesmom na ovogodišnjem Eurosongu. Marija Šerifović pobednica je pesme Evrovizije. Sjajno je predstavila Srbiju, koja od ove godine po prvi put nastupa kao samostalna država pod tim imenom. La Serbija kao bilo koje drugi ima to neku posebnu težinu, tako smo mi posebno radili toliko na svemu tome. Šta očekuješ od ove Evrovizije? Pobeda. Ja sam neobična, da? To je neke stvari koje ja uvek držim za sebe, zadržim za sebe. Opšti je utisak da se mišljenje publike Evrope, muzičko mišljenje naravno, izrazito menja. First 12 points go to Serbia. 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 Poena. Serbia. Serbia. Molitva. Muzička industrija zapadne Evrope zapala je u krizu, zato što su previše okrenuti Americi i britanskom popu, a zanemarili su melodiju. I kada pogledate sjajan uspeh Željka Jokimovića, a sada i trijumfalan uspeh Marije Šerifović, izgleda da su muzički izvođači podtegli evropsku publiku. Marija Šerifović svakako je heroj, jer je, pored kontroverzi i nekih negativnih kritika, ipak dokazala da se upornošću i sjajnim nastupom može ostaviti dovoljno jedan utisak na žiri i publiku i da se trijumfuje i na najvećim takmičenjima. Marija Šerifović donela nam je veliku radost i činjenicu da ćemo naredne godine, to jest grad Beograd, biti domaćini Eurosonga. Na red dolaze pripreme oko organizacije, a Marija Šerifović može da uživa u svom sjajnom, trijumfalnom uspehu. Ekipa UEKO televizije čestita Mariji Šerifović na pobedi i želi joj mnogo uspeha u daljem radu. A dobre rezultate ostvarile su i mlade matematičarke. Subotičanke Sofija Pavlović i Vedrana Cvin na državnom takmičenju iz matematike osvojile su drugo i treće mesto. Takmičenje najboljih matematičara iz osnovnih škola u Srbiji održano je juče u Novom Sadu. I od četiri mlade i talentovane učenice iz Subotice, dve su zauzele visoke pozicije. Sutra se u našoj opštini obeležava Subotički dan Evrope, najavio je gradonačelnik Geza Kučera. Ono što je zanimljivo je da će biti postavljen šator Evropske unije, a Subotičani će imati priliku da postavljaju pitanja prisutnima o zemlji koja ih interesuje. Sutra našu opštinu će da posete predstavnici ambasada Francuske, Italije, Mađarske i misije Evropske unije u Srbiji. Nakon susreta sa predsjednikom opštine, gosti će u 10 časova u Velikoj većnici gradske kuće prisustvovati tribini na kojoj će učestvovati predstavnici privrednih, političkih i civilnih organizacija. Gde će se deliti razni propagandni materijali vezano za Evropsku uniju, način ulaska u uniju, problemi,
Znači, jedna edukacija, pomoć, približavanje. Predviđena je i prezentacija projekta rekonstrukcije zgrade Narodnog pozorišta, poseta Učiteljskom fakultetu na mađarskom jeziku i susret sa subotičkim đacima i studentima, kao i poseta Generalnom konzulatu Mađarske. Sledi poseta Paliću i upoznavanje sa ekološkim i turističkim razvojnim planovima. Delegacija želi da poseti granični prelaz kod Horgoša. Granični prelaz je finansiran sredstvima Evropske unije i kao jedan od završenih objekata žele da posete. Tokom obeležavanja Dana Evrope u Subotici, na trgu u centru grada biće postavljen šator Evropske unije, u kome će se građanima deliti prospekti o ovoj zajednici evropskih zemalja. Od srede do 30. juna važiće promotivne cene aviokarata. Aviokompanija JAT Airways uveliko prodaje karte po povoljnim cenama na linijama između Beograda i Podgorice ili Tivta. Cene se kreću od 25 evra u jednom pravcu, a na ostalim regionalnim linijama koje povezuju Skoplje, Sarajevo, Ljubljanu, Ohrid, Trst i Tiranu preko Beograda, kupiti po ceni od 30 evra. U cenu nisu uračunate aerodromske takse i troškovi izdavanja karte. Tokom promotivne akcije JAT Airways obezbeđuje besplatan prevoz do 40 kg prtljaga. A gostujući u emisiji Lice Subotice, koja se emituje svake srede od 20 sati, Velimir Bašić rekao je da bi aerodrom na Bikovu uskoro trebalo da primi međunarodne letove. Po njegovim rečima, postoji dobra volja od strane opštine i Republike da projekat zaživi. Samo je pitanje kada će on početi da se realizuje. Subotički aeroklub Ivan Sarić podneo je početkom godine zahtev Ministarstvu za kapitalne investicije da im se odobre međunarodni letovi aviona do 30 putnika na aerodromu Bikovo u blizini Subotice. Kada se to ostvari, pomenuti klub bi se mogao naći na evropskoj mapi letača, a grad bi otvorio još jednu vezu sa svetom. Konačno, nije nama aeroklubu samo cilj da imamo saobraćaj. Mislim, prvenstveno to treba da je cilj opštine da ima jedan aerodrom koji može da prima i druge avione. A koliko ja se izvinjavam, opština zainteresovana za jedan takav poduhvat? Pa, znate šta, ja mislim da sam u razgovoru sa menadžerom grada postigao i stekao utisak da je opština zainteresovana za tim, jer me ubrzo posle toga i izvestio da je stupio u kontakt sa Ministarstvom za kapitalne investicije. Video sam e-maili koji su slati i bio je zakazani sastanak već na tu temu, jer su i u Ministarstvu za kapitalne investicije bili zainteresovani za ovakav vid saradnje, odnosno da se to uradi. Nažalost, ti razgovori su prestali samim tim što se vlada praktično nije formirala, odnosno bili su izbori u međuvremenu, a u međuvremenu se nije ni oformila vlada, tako da taj predmet sada praktično oko izgradnje aerodroma je na ledu, tako da kažem, on je sad u fazi mirovanja. No, mi nismo u fazi mirovanja iz razloga toga što stalno podsjećamo i opštinske strukture, odnosno odgovarajuće ljude, na ovu temu, držeći, evo kao što vidite i sa vama, ali na televiziji i sa novinarima, stalno držimo aktuelnom temom i mislim da će i da urodi plodom ukoliko nastavimo sa ovakvim tempom realizacije ovog pitanja. Koliko staje jedan takav projekat? Znate šta, ovde mnogi se možda varaju i svi misle da je to jako skupo. Mi u ovom projektu koji se nudi nije praktično potrebno ni jednog dinara uložiti. Potrebna je jedna logistička podrška samo kod toga da se izdejstvuje kod nadležnih organa, da se ovaj aerodrom proglasi, ajde da kažemo, privremenim graničnim prelazom, povremenim, sezonskim ili jednostavno takozvanim aerodrom on request, na zahtev. Šta to znači? Znači, ukoliko neko dolazi iz inostranstva avionom, po proceduri on se javlja svojoj kontroli, koja javlja našoj kontroli u Surčinu, Beogradu, jeli, da dolazi avion taj i taj rasporedu, ta kontrola nama javlja da dolazi avion i ona obezbeđuje praktično onom avionu koji dolazi nesmetan dolazak.
To znači da ja onda ne moram 5 dana ranije, nego možda 2 sata ranije ili ne znam 3, da javim samo ovdje u Subotičkoj ispostavi carinarnici i da javim policiji da dolazi taj avion i oni po službenoj dužnosti da izađu napolje, da sačekaju avion, da ga ocarine, da udare pečat u pasoš i da njim žele dobrodošlicu. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 10 do 13 sati u Bajmoku neće biti struje u sljedećim ulicama. Zvezdinoj, Savskoj, Sremskoj, delu Zagrebačke, Marka Oreškovića, zatim u okolini Sremske i delu Kralja Tomislava kao i u okolini navedenih ulica. A pre informacija o sportu, jedna zanimljivost. Zoološki vrt na Paliću je ove godine zabeležio rekordnu posetu od 18.000 posetilaca za jedan dan. Zaposleni u ovoj ustanovi kažu da su u proteklom periodu mnogo radili na nabavljanju novih životinja i uređenju samog vrta. Ono što naravno posetilaca najviše zanima, to su uvek životinje, znači šta je to što će biti novo. Biće ove godine nekoliko novih vrsta, za sada neću da odajem tajnu, ali mogu reći da nam je danas je 11. maj, stigla su nam 3 nova primjerka bizona. Mnogi posjetitelji se sećaju da smo već imali bizone, ti bizoni su bili stari, uginuli su i evo, od danas imamo 3 nova primjerka, u pitanju je evropski bizon, znači autohtona vrsta, možda ne baš na ovim prostorima, ali znači vrsta koja naseljava Evropu i u pitanju su 3 mlade ženke i vidjeli ste i sami, vi novinari, u jedno malo tele. Zsolt Der, reprezentativac Srbije i prvak države u vožnji na hronometar u Budimpešti na trci oko Turske u 7. etapi u grupnom sprintu pobedio je i osvojio novih 8 UCI bodova na svetskoj rang listi. 61 bod je trenutno 48. od više od 1500 rangiranih takmičara. Je na trci trofej sajamskih gradova pobedio i osvojio generalni plasman. Sutra u našem gradu, prvi put ove godine, temperatura će biti iznad 30 stepeni. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano i veoma toplo vreme. Pritisak će biti oko normale, a duvaće jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura će iznositi 15, a maksimalna dnevna 31 stepen po Celzijusu. Nastavlja se period povoljnih biometeoroloških prilika iznad naše zemlje. Većina hroničnih bolesnika neće imati problema sa svojim zdravljem zbog uticaja vremena. Međutim, zbog očekivanih izuzetno visokih temperatura, kod svih ljudi se povećava mogućnost za pojavu sunčanice i malaksalosti ukoliko bi se duže izlagali toploti ili većim fizičkim aktivnostima. Zbog toga se preporučuje opreznost, adekvatno oblačenje i unošenje dovoljnih količina tečnosti. Na kraju još jednom vesti koje su obeležile dan. Pobeda Marije Šerifović je najveći do sada uspeh srpske muzike u svetu. Molitva osvojila srca Evropljana. Sutra se obeležava Subotički dan Evrope. Građani će imati priliku da razgovaraju sa predstavnicima ambasada različitih zemalja. Samo fali potpis, pa da i Subotica ima aerodrom za međunarodne letove, kaže za UEKO Velimir Bašić. Novi stanovnici zoološkog vrta na Paliću su bizoni. Ove godine posetioce očekuju mnoga iznenađenja, kažu u vrtu. A vi i dalje možete učestvovati u kreiranju infobloka. Ako smatrate da postoji bilo koji događaj koji bi zaslužio da bude objavljen, pozovite nas na 552480. Svoje fotografije i videosnimke možete poslati na našu e-mail adresu ueko@unord.net. Zahvaljujemo se svima vama koji ste nas kontaktirali. A ukoliko ste nešto propustili, sve informacije imate na našem sajtu www.ueko.ku. Gledali ste infoblok, ja vam želim prijatan dan.